Razrušena kuća porodice Jovanović iz Stare Pazove dva dana nakon požara koje je izazvao ođa koji se zapalio u spavaćoj sobi u kojoj su spavala deca izgleda jezivo. Prethodni dan i noć proveli su u automobilu jer u kući ne može da se boravi. U trenutku požara Boban Jovanović sa suprugom Ljubicom i majkom Milevom, sinovima, snajama i unučićima bio je u kući u Fruškogorskoj 3. Večero sam za malim stolčićom, a djeca su mi sedile tamo za stolom a dvoje troje unučadi su mi spavali u ovu spavaću sobi i kad smo i samo žena kako je ložila vatre i sinajka i dolazi žena brzo gori vatra nikode i kaže napolje ja trči napolje kad sam izašao napolje imam šta da vidim ja sin prijatili skoči on da sin im pomogne ja sam otišao napolje ga uzeli kablove 20 kablova smo bacili u čarapama sam čak izašao gasi, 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 nema šta. I sin se popao na šupi. Vidim da gori. Ne može da, da, da gasimo je taj plamen. To je nemogući plamen. I rekao sam, siđe dole, skinuo sam malog dole i me gori. Ne vredi. Izbacili smo djecu napolje, ne vredi. I ne može da ugasiš vatru. Kako bi da kažem, vatru nema šanse da se ugasi. I ja sam djecu izašao napolje s djecom i gledam kako gori kuća moja. Gori, ne mogu da spasi. Boban sa svojom porodicom na ovoj adresi živi 15 godina. Bavi se sakupljanjem sekundarnih sirovina i trudi da porodici obezbedi, kako kaže, normalan život. Kuću je nedavno i renovirao, a preko noći je ostao bez krova nad glavom. Jovanovićima je sada sve dobro došlo, ali najbitnije je, ponavljaju, da niko nije stradao. Bolesna sam, u kreveću sam ležao, mama ustaje, povukome, goremo požar. Hm, ko sem izšla, imam šta da vidim. Imam šta da vidim. Nisem znala nič o sebi. Nič. Samo sem pitala, ste vi živi? Neka gore sve, samo deca nisu živa i zdrava. Zamoljavam naroda, zamoljavam sveta. Ako je pomogućnost, ko šta može da pruži, da pomogne. Porodici Jovanović je potrebna svaka vrsta pomoći, odeća, obuća, hrana i smeštaj, kako za odrasle članove, tako i za decu. Pomoć možete uputiti putem broja telefona 061 711 3782 ili uplatom na dinarski račun na ime Jovanović Mileva sa brojem: 200 povlaka 1 12, 8 8, 4, povlaka 90.